Hoj Svilo! Svilota, Dado, Krešić, Poglavnik, Ante, Bača, Madrić. Došlo je do prvih kontakta, do prvog sudara, do prvog udara. Može li prvi aplauz publiko za ovu borbu? Hoj Svilo! Teži. I Svilota i Poglavnik pokušavaju da dođu do pobjede. Oba dobra. Može li još jači aplauz publiku za ovu publiku? Zaslušaju oba bika vodača. Svilota, Dado, Krešić, Poglavni, Ante, Bača, Madrić. Pokušaj Svilote, ali šta kaže, bavi sud.